danas iz tri predmeta, iz statike, iz kompjuterske grafike i iz modeliranja marskih elemenata je prisutno 36 učenika iz 9 škola, iz Kostolca, Kragujevca, Kruševca, Velike Plane, Leskovca, Niša i još nekih gradova, ne znam im je sve napamet. Takmičenje je naravno borba uvek za prestiž među školama, jer pa jeste tu ima još 20 škola iz ovog regiona Istok, to je sve od Smedereva do Vranja, ali moram da kažem da neke škole imaju finanske probleme oko tih takmičenja, a druge škole i se ne usuđuju sa najboljima da se susretnu na tim takmičenjima. Tako da smo pripremili za svaki od ovih predmeta vredne nagrade, postarali su se sponzori, pre svega The Company kao generalni sponzor, zatim su tu još i Alatnica Krstić i Dankom firma, a osim toga najbolje plasirani, znači takmičenje ima i klasifikacioni karakter, najbolje plasirani imaju pravo učešća na republičkom takmičenju za mesec dana u Kragujevcu. Neprocenjiva su ta iskustva u razmeni iskustava, kako u kojoj školi šta se radi, kroz koje projekte do čega se došlo, koji su rezultati, kako jedni drugima da pomognemo, bez obzira što su nam učenici, znači sad i na neki način i nastavnici, protivnici na takmičenju, to je samo privremeno. Kroz zajednicu marskih škola, slično i kod drugih, to je još, ajde da kažemo, još jedan neki vanredni sastanak zajednice marskih škola, gde planiramo mnoge druge aktivnosti, kao što su i dogovori kod promjena obrazovnih profila, kako konkurisati kod ministarstva, kako konkurisati ostalo, to što se tiče tog rada. Kod učenika, naravno, rezultati su još bolji. Prvo, učenici koji se pripremaju i učestvuju na takmičenja, oni znaju mnogo, mnogo više nego što je predviđeno redovnom nastavom. Zatim, susreću se sa tim životnim izazovima, kako biti u nečemu bolji od nekih drugih, ali kako i podneti poraz, ako nije onako kako sam sanjao. I naravno, druženje i takođe razmena iskustva. Mnogo, mnogo učenika kasnije ostaju prijatelji, kada se nađu i kasnije obično budu i na istim fakultetima i tako dalje.